Dobro večer. Novoizabrana hrvatska predsjednica svoju posjetu u Bosni i Hercegovini započela je sa kolegama iz predsjedništva BiH. A nakon predsjedništva Kolinda se zaputila u državni parlament. Nakon toga ostala je u parlamentu i sastala se sa također novoizabranim predsjedavajućim vijeća ministara Denisom Zvizdićem. Ja sam predsjednici Hrvatske rekao da očekujemo da se i pitanja koja su otvorena između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, a prije svega između Republike Srpske i Hrvatske, kao što su pitanja transporta i kao što je pitanje ljudi koji su našli svoj novi dom u Republici Srpskoj, a državljani su Hrvatske, počnu ponovo rješavati u duhu neke bolje atmosfere i na način da ćemo sve manje gledati u prošlost i sve više gledati u budućnost, kako napraviti odnose od kojih će svi imati koristi, koji neće biti samo za unutrašnju političku upotrebu. Prema tome, očekujemo da Hrvatska ima svoju ulogu u očuvanju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Spremni smo da razgovaramo o svemu u Bosni i Hercegovini sa svima, znači ukoliko Hrvati žele da se otvore i pitanje njihovog statusa, nema nikakvih problema. A u međuvremenu, nakon Kolindinog posjeta predsjedništvu BiH, redovni sastanak naše trojke, rutinski. A situacija u kantonu Sarajevo je jednako zanimljiva kao na federalnom ili državnom nivou. Vlade nema. Formiranje vlasti u kantonu Sarajevo je na čekanju i neizvjesno je kada će se dogoditi. No, održana je hitna sjednica skupštine. Ukida se bijeli hljeb, na koji je u prethodnom periodu potrošeno više od 700.000 maraka. No, nisu regulisane odredbe iz državnog zakona koje poslanicima nakon isteka mandata zabranjuju rad u određenim institucijama. Dodatno, ukinuta je funkcija savjetnika koji često imaju veće plate od generalnih direktora. Niti jedan ministar, ani predsjedavajući skupštine neće imati pravo na savjetnika. Iz kantona Sarajevo poručuju da će se štediti na skupim menadžmentima javnih ustanova, preduzeća i racionalizirat će se posao u svakom smislu. Pred sudom Bosne i Hercegovine danas je održano izjašnjavanje o krivici u predmetu Zecovi, ratni zločin koji se desio u blizini Prijedora. Časni sude, nisam kriv. Odgovor je svih 14 optuženih za zločin u Zecovima u blizini Prijedora. Optuženi su Milunić Dušan, Stojnić Radomir, Četić Radovan, Zorić Duško, Stojnić Zoran, Grbić Željko, Zorić Ilija, Milunić Zoran, Grujičić Boško, Četić Ljubiša, Grujičić Rade, Grujičić Uroš, Grbić Rajko, Antonić Zdravko i Gnjatović Rajko. Na teret im se stavlja da su krajem jula 1992. godine kao pripadnici vojske RS-a počinili masakr nad 150 bošnjačkih civila. A Ustavni sud Federacije je danas zasjedao o slučaju imenovanja Šahbaza Džihanovića na mjestu sudije. Mi smo željeli da kažemo da povlačenje vitalnog nacionalnog interesa pred Ustavnim sudom Federacije Bosne i Hercegovine kad je u pitanju imenovanje gospodina Šahbaza Džihanovića za sudca Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine nije bio politički trik, nego jedna mogućnost koja je nama data kroz Ustav Federacije da povučemo vital nacionalni interes kad su u pitanju pravosudne funkcije, kada je u pitanju potvrđivanje određenog kandidata, i mi smo to danas, ja mislim,
umješno i vješto branili, prije svega štiteći interese Doma naroda, Kluba Bošnjaka, onda štiteći i instituciju Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Kakva god odluka da bude, mi ćemo je prihvatiti, ona je za nas zadovoljavajuća. Mi smo i na ovaj način štitili i Ustav Federacije i institucije Federacije. A nakon što su Sabini Omić došli zaplijeniti imovinu zbog nevraćanja kredita, ona pala u nesvijest. Drama se dešava ta. Ja se zovem Umić Sabina, radila sam u hotelu Tuzla, odšla sam u penziju. Na prilikom onaj Hipo banka, prilikom ovog vašeg okupljanja i moje odluke za samoubistvo. Ja sam natjerana, Hipo banka je došla na galeriju hotel da potpišemo kredit da hotel ne ode po stečaj. Kemo Mahmutović nam je prijetio, ko neće sići da potpiše kredit, da dođe, da uzme knjižicu i da ide kući. Ovo će se nema da se nadigremo. Svi brale, motka će. Ovo je na polosu državi. Predstavnički dom federalnog parlamenta održao je stručnu raspravu o provođenju presuda Suda za ljudska prava. Suština uloge sudija Evropskog suda za ljudska prava je upravo u tome da se kroz izmjene zakonodavstva na osnovu presuda Evropskog suda za ljudska prava dođe do popravljanja ukupnog stanja ljudskih prava u Bosni i Hercegovini, u ovom slučaju u jednom dijelu države, Federaciji Bosne i Hercegovine. Ova inicijativa je pokušaj otvaranja jednog korisnog dijaloga koji bi bio u svakom slučaju na tragu obaveza koje Bosna i Hercegovina ima i koje je preuzela članstvom u Vijeću Europe. Održana je sahrana Borisu Nemcovu, ruskom opozicionisti koji je u petak ubijen u centru Moskve. Bio sam na mostu, pogledao sam u retrovizor i vidio čovjeka na podu. Odmah sam shvatio da nešto nije u redu, rekao je jedan svjedok. Manekenka Ana Duricka je se prethodno žalila na to da je u Moskvi drže pod stalnim nadzorom i da joj, uprkos tome što je dala sve informacije istražiteljima, ruske vlasti ne dozvoljavaju da napusti Rusiju radi lične bezbjednosti. Tri dana me policijska kola prate do istražnog komiteta i ne govore mi kada ću moći da odem ni zašto me drže ovdje. Glavni svjedok Ana Duricka je napustila je danas Moskvu i na putu je za Kijev, objavio je pod parolu Ukrajinskog ministarstva spoljnih poslova. To bi bilo sve za večeras. Laku noć.